Svečanim defileom automobila u bojama zastava Republike Srpske i Srbije počela je ceremonija otvaranja dionice autoputa 9. januar od Mahovljana do Drugovića u dužini od 10 km. Posebna čar ovog događaja je bio je sam dolazak predsjednika Srpske i Srbije Milorada Dodika i Aleksandra Vučića. Republika Srpska gradi autoputeve ide svojim putem, poručio je predsjednik Srpske Milorad Dodik, dodajući da je ona upućena tamo gdje želi da stigne i da obezbidi budućnost za svoju djecu. I znači da jedna generacija u teškim uslovima našla mogućnost snage i sredstava da izgradi autoput i da taj autoput podari Republike Srpskoj. 9. januar, autoput koji gradimo, i upućen prema Srbiji. Nastavit ćemo dalje da gradimo autoput od Oboja prema Šamcu, od Šamca prema Brčkom, od Brčkoga prema Bijeljini. A od Bijeljine do granice predsjednik Dodik će zamoliti svog kolegu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da nastavi. I pomogne nam, pa to baš i nije mnogo jedno sto miliona. Tako da Republika Srpska uđe direktno u Srbiju. Bez oklijevanja, bez naplatni rampe i bez zadržavanja. Po drugi put na otvaranju autoputa u Srpsku dolazi srpski predsjednik Aleksandar Vučić. U svom obraćanju navodi da nije bitna dužina dionice, da li 10 ili 11 kilometara. Bitno je napomenuti da svaki kilometar autoputa predstavlja osvajanje nove civilizacije, odnosno da ti kilometri spajaju nas i druge narode. Putevi i mostovi spajaju ljude, ali putevi i mostovi donose poslove za mlade ljude. Zbog toga će mladi ljudi moći da ostanu ovde u Republici Srpskoj, da žive na svojim ognjištima. Zbog toga ćemo uspeti da ostavimo mlade i u Srbiji. Zbog toga ćemo uspeti da sačuvamo našu rodnu grudu. Ako puteva nemamo, neće biti ni posla, neće biti radnih mesta, neće biti života tamo na onim mestima, na ognjištima koje su nam očevi i dedovi ostavili. Vučić i ovaj put nije mogao da ne istakne odličnu saradnju između Srbije i Republike Srpske. Želimo da razvijamo dobre odnose kao narodi sa Hrvatima, sa Bošnjacima, sa Bosnom i Hercegovinom koju poštojemo. Ali vi znate i mi to ne krijemo i niko to ne može da nam zabrani koliko mnogo narodu Srbiji vole Republiku Srpsku. I samo hoću da to uvek imate u vidu. Onoliko koliko vi volite Srbiju, toliko narod u Srbiji voli Srpsku. Prisutnima se obratio i predsjednik parlamenta Srpske, Nedeljko Čubrilović, podsjetio je da je Republika Srpska prije 2006. godine imala nerazvijenu saobraćenu infrastrukturu, ali da je predanim radom vlade to sada promijenjeno. Izgradnja Republike Srpske je najbolji način da se sačuva i jačanje na pozicija u Daytonskoj Bosni i Hercegovini kao i okviru regionalnih integracija. Gradnjom infrastrukture, razvojem i jačanjem privrede na najbolji način pokazujemo svoj patriotizam i odgovornost prema građanima. Novoizgrađena dionica puštena je u saobraćaj prije završetka kompletne dionice od Banja Luki do Prnjavora da bi vozačima bilo olakšano putovanje na ovoj relaciji, imajući u vidu da će izbjeći vožnju magistralnim putem preko prevoja Tutnjevac, kojim je kretanje u zimskim uslovima posebno problematično. Imamo Tutnjevac, baš zbog Tutnjevca toga je dobro. Izbjegavamo, one udese dole i kliza ovoj nikakvi putovi, kako nije. Jeste, Svaka im času. Ovaj put je značajan po mnogo preopterećenosti saobraćaja u opštini Laktaš prema Banja Luci, a i prema Evropi i svijetu. Kompletna dionica od Banja Luki do Prnjavora biće će duga oko 35 kilometara, a njena vrednost je oko 158 miliona evra.